Sljedeće nedjelje počinju sistematski pregledi za buduće prvake i trajaće do 12. aprila. Obavezne preglede prvi počinju đaci osnovne škole Bratstvo. Deca rođena u periodu od 1. marta 2016. zaključno sa 28. 2. 2017. godine u obavezi su da obave sistematski pregled, koji ove godine počinje 6. februara. Počinjemo od osnovne škole Bratstvo, koja ima i najveća škola, čini mi se, 7 odeljenja. Roditelji dece da se pridržavaju ovog spiska, da ujutru u 7 dođu kod svog izabranog lekara, znači uzmu uput za laboratoriju za očnog lekara. Kad se u okviru laboratorija radi se krvna slika i radi se mokraća. Zatim se odlazi na pregled kod logopeda, somatopeda i psihologa, kod tiflologa. Ako dete ima problem sa sluhom, šaljemo ih kod oral lekara. Kad se sve to završi, onda se dolazi u dispanzer, radi se EKG i dolazi se kod izabranog lekara gde se pregleda dete i prima se vakcina koja sleduje prema kalendaru imunizacije za uzrast. Sistematski pregled biće obavljen za decu koja se upisuju u prvi razred osnovne škole i školske 2023/24. godine, a biće obavljen u periodu od 6. februara do 12. aprila kod izabranog lekara o 7 časova. Napravljen je i raspored sistematskih pregleda po školama, kojim bi, kako je naglašeno, trebalo da se rukovode roditelji budućih prvaka.